Poštovani posjetioci, dobar dan i dobrodošli na utakmicu 29. kola Telekom prve crnogorske fudbalske lige u kojoj će se sastati fudbalski klub OFK Titograd iz Podgorice i fudbalski klub Iskra. Za OFK Titograd nastupaju 27 Ljubjanović, 2 Roganović, 4 Nikolić, 9 Pavićević, 11 Mamadovu, 14 Novović, 17 Petrović, 21 Bakrač, 24 Divanović, 52 Radović, 81 Palović. Rezerve su Ivanović, Rajčević, Gašević, Ojganić, Miličković, Brnović i Seković. Kapitan ekipe Nikolić Jovan sa brojem 4. Za ekipu Iskre 12 Mrvaljević, 3 Pejović, 5 Kumburović, 6 Malešević, 8 Šahman, 10 Burzanović, 11 Jovanović, 13 Đurišić, 21 Lakić, 31 Milić i 98 Boričić. Rezerve su Kusovac, Kaluđerović, Nikač, Piranić, Kovačević, Tomić i Đuričković. Kapitan ekipe Jovanović Miroje. Ovaj susret vodit će glavni sudija Nebanović Nikolić Podgorice, a pomožemo Đukić Miluti sa Cetinja, Bogdanović Ivan sa Cetinja i Mišković Dragan iz Nikšića. Delegat suđenja Grubač Igor iz Nikšića. U ime OFK Titograd želimo prijatno sportsko popodne. Koju Titograd mozi sa 4. mjesta i 45 osvojenih bodova, dok je iskrna na srednoj poziciji sa Kopenarka 23. Za početak da vam saopštimo i sastave ekipa. Mladost Titograd će igrati u sastavu Ljubjanović, Roganović, Nikolić, Pavićević, Mladun, Novović, Petrović, Bakrač, Divanović, Radović i Pavović. Trener Titograda je Austrijanac Petar Pakov. Uđerom je utakmica se počela. Kada je u pitanju sastav Iskre, Aleksandar Jezević se odlučio za sledećih 11. Milojević, Pević, Kuburović, Malešević, Šahman, Bezolević, Ivanović, Đuržić, Vakić, Milić i Borčić. Sudije potrebiti su Nikola Dobanović iz Podgorice, pomoćnici Milutin Đukić i Ivan Bogdanović. Zanoga susreta je Igor Grubač. Prekršaj za Istu. Će upasiti Malešević. Vakić. Bravo, Mrva! Kovine s Mrvaljevićem. Vakić. Sada dugu loptu ka Miliću. Stiže do komanda Titograda Ljubjanović. Kreće napad. Titograd. Vlapite, pozdravljajući, bit će avut za Titograd.
Novović. Mađarana je suzeli tu vajedna. Iskres. Uzanović. Lešenicima. Vesner taj na podnostio. Pokušaj za Titograd. Napad gostiju, Buzanović vuče loptu i nije se sporazumio sa Đurišićem. Ajmo, ajmo, ajmo! Će... Pazi, šale, šale! Sada ti tebra. Sada ti tebra. Sada ti tebra. Ramović ka Bakraču. Koji je centralni bekovi Titogradov. Ramović pomoći za se loptu. Pravi igra Pričevića. Nikolić. Merdi. Ramović centralni na drugu stativu i... Nije to bio precizan sadržak, lopta odlazi u gol out. Biće lopta za golmana Iskra. Kubura. Kolević. Stepević loptu. Sada je Vlakića. Šakman. Do Vlakića. Lopta je Stiva Dominića. Sada je kod Đurišića na desnoj strani. I ne poče pas. Nama do vuče loptu po levoj strani. Dobro prvi. Nikad za kontra napad Titograda. Pavlović. Lopta je kod Pavićevića. Pavlović je pas Kanović i ponovo Pavićević. Nikad za center šut. I... Neka što je dosignio. Dražanović. Pavlović je to mislim izmišljenim glavnom da bi to faulirao sve kada što je našao i učestvo ovaj vrat za Iskru. Mrvanjević će obaciti loptu. Ivanović. Radović. Šaj loptu ka Noviću. Pomoć, Nisko! Dipa Nović. Radović. Šaj ka Radović. Tako, bravo, Radović! Hvala!
Titograda, Bendy. Povrata Zanovića, dobar centaršut. Međutim, nije bilo nikoli drugoj stativi, sada je Sviđa Radanović. Dalje traje napad Titograda. I Ranka Bacija. Loptu u lavu. Loptu će biti sad stavio za... Ne možemo da igramo, to imamo kontakt. Ima, ima, Riko. Riko, Riko. Bravo, naša! Peci, dobro, nemaš! Mile! Sada ti treba započne novi napad. Dijanović šalja puka Mendiju. Lopata Kramoviću, sada baka. Zabodio Peovića, prilika za Titograd, dobar pas i jeste, malo da je. Posle Peovića je prvi pas od Stavljeve Iskre i postaje 9-0. Titograd kreće u jednom napadu. Zabodio se na Bendy. Kombinacija Milića i Kuzanovića, lopta ide ka Maleševiću, Malešević ovaj napred ka Đurišiću. Biti opasan napad, dobro lopta Đurišića, međutim nije stigao do Milića, tačnije Roganović u posljednju trenutku skinuo loptu sa ispred igrača. Će napad na drugoj strani, loptu vuče Pavićević. Slobodnog Petrovića, ubio ga je. Sada Hlader, dobro se slobodi dvojice Šuvara, nije to bio najbolji centaršut. I dalje taj napad i dogleda, centaršut Roganovića i... Igora Brvaljevića. Čekaj, malo sam digi glavu, skupi se, gore neće treba, alo. Skupi, mrva! Zemlje, zemlje, zemlje! Izaći se za tu klop, izaći! Šesto je posla, tako se tri duela. Moga ti Napet, ali nije to bio najbolji pas i sada potencijalna pasa spred gola goste i sada samo lopta za gola Iskre. Paska Milića. Ajmo izaći na te gini malo, mrva, upa! Dani malo! Kodis Kolmana. Kosti. Lopa, lopa, lopa! Sada je jedin tima. Ima još! Stani! Stani! Gde mi smo? Karo Gamenić. Pavlović je slavio. Petrovića. Petrović centriš. Centrira i bit će prvi korner na utakmici. Imaće ga futbaleri i Titograd. Očekujemo izuzivanje korena futbolera Titograda. Kod Lopuca i Novović i Mendy. Kratka kombinacija. Porata odlaka Roganovića, prilika za centaršut. Gdje je to bio najbolji centaršut. Matić je izbacio loptu. I sada je Dijanović vraća ka... Dijanović. Ima!
Skupe liniju, Micko i Bogdan ti veliki razmak prave u Bačiku našu polju. Nikolić je. Nikolić šalje dugu loptu Karo Ganoviću. Petrović. Vraća loptu Karo Ganoviću i nije to bio najbolji pas. Biće out za AC Kuniske. Bogdan je kuda u polovicu. Tako mjeri, tako mjeri, ajmo tu, to naša osta druga, ajde! Koji mali slobodno na Bogdan, nema da ti mogu doski! Evići ubaci loptu. Kozni, bo jako loška, bravo! Bravo! Opasan šut. Opasan šut Pavlovića. Lopta ulazi za malo pored glava, bio je to drugi opasan napad. Sudalera Titograda u svašem top utrnice, međutim, rezultat je i dalje 2:0. Mrmović ubacuje loptu. Izdali su prekid futbolera iz Titograda. Sam! Lopta je kod Nikolića. Paki! Tomić je pivo. Polako, smiri se malo, polako! Ka Goranu Miganoviću. Ponovo Radović. Šalje pas. Polici će mi to da gledaju rješenje. Majko jebe, mora li svaka golmanu biti, alo? I lopta je kod Goruna Iskren Vrvaljević. Borzanović. Dođi Goca, ko treći bek. Borović. Ko treći bek, bre. Kupo! Kupa, se nije Milaje! Kupa, Milaje! Čekamo se svojim nekog segrača, dobra. Pomisao li ne i nebolja. Ne i nebolje rešenje. Će prekršaj za... Titograd. Borzanović šalje Kanoviću. Zakrač. Paska Pavićević i dana komisija. Bila je baš rešenje komisija Pavićevića i Petrovića. Evo šadu skače! Ako da će uzima loptu. Počinje pa napad Titograd. Ivanović sa Bakačom. Roganović. Nikolić. Pa Radović. Mendy. Pokušava da se oslobodi Čelara, dobar potez Mendija, prilika za Titograd. I odbranili su se gosti, ostaje odbrano, već je aut za Borisa Sasa. Rekordaj! Ide ka lopti. Sada su uzeli lopti, svi ovako stoji. Niko neće vetar da se pomjeri da otvori nešto.
Milića, Nikar za Isku, Guzanović. I lopta prolazi pored gola, bio je to prvi opasan napad Kostića Čelena, šutira je Goran Guzanović. Međutim, nije bio precizan. Ostaje 0-0. Titograda, Bakač, Kamen Dio. Ostaje sada... Ostaje na zemlji Budzanović, ostaje na zemlji Nikolić u drugoj strani, Nikolić izbacuje loptu. Izbacuje loptu u glavu. Sportski vraćaju domaćni napad. Istek konkretno je Zanović. Kreće na pan Titograda. Bolović. Šalje dugu loptu ka Pavićeviću. Dobro je primio loptu na pan Titograda. Putin je centar šut i bit će korner. Lakić je intervenisao ispred komandu Vrvanjevića i izbacio loptu u korner, drugi za ekipu Titograda. Ka lopti ide Novović, tu je i Bedi. Neće li da će biti ovo kombinacija iz korena ili će Novović uputiti centar šut iz ugla. Tako je 21. minut utakmice, Titograd ispred 0-0. Pitaj, nosiš, pitaj, nosiš! Sada je Đušić puštao u aut. Biće lopta sa strane za gostujući tim. Milašević je izvesti aut. Biće novi aut za Istvo, sa druge strane za Dimačko Pejović. Tako rezultatujemo ostalim susretima. Grbalj Petrovac 0-0, Mornar Budućnost 0-0, Sutjeska Lovćen 1-0 i Zeta Rudan 0-1. Prilika za centar šut, samo je Roganović jednog igrača, ponovo lopta ide Kamendiju. Ima centar šut i... Ponovo nisu ispratili... Pazači... Titograd je centar šut sa desne strane. Petroviću. Kupa!
Šakmana, ali je završao na način pobjede od Drvalje. Uđi na liniju pasa, jedan Šakman! Malešević, Đurišić. Malešević. Moričić. Uzanić. Dobro, korane, gospod Znači. Čević. Šutak Biliću, pokušaj drugog pasa nije uspio i bit će aut za Titograd. Titograd Biliću su inače odirali pre susreta u tekućoj sezoni. U prvom duelu Titograd je stao kosmo, pobjedio 1-0. Drugi duel je na ovom Šakmanović. U toku je 25. minut, dakle, gostujući igrači vode na starom vrdu, golena prema 1, gol je postigao Baša Brčić, dakle, proigravanja Maleševića. Krenuli su sa centra fudbaleri Titograda, vidjet ćemo kakva će biti reakcija domaćeg tima. Bogdanović šalje drugu loptu ka Pavićeviću, međutim nije to bio najbolji pas i lopta kod Bogdana Brvaljevića. Titograd je u sadašnjem toku utakmice imao više od igre, imao inicijativu, ali prvi do gola stiže fudbaleri i sve, vidjet ćemo kada mi slijedi u ostatku susreta. Bravo Šakman! To je... Gleda igru, Bog Boca, pušti nas, gleda igru! Domaći tim. Radulović. Čekamo se oslobodi neko sa igrača. Pas nazad ka Nikoliću. Sada Pavlović. Roganović. Tom živu Pavlović, prilika za Pavlovića, onda se vraća Kamen Diju, sada Nikolić, onda se kod Mačina. Nikolić, ponova i od svega samo aut za goste. Odvarili su futbaleri Iskre i bit će lopta za Pejovića. Ima, Mendy, Beu! Bravo, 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 Ono će Pejović ubaciti sa strane. Vraća se Mijata Balanić Pejovića na desnog dijela to izašla. Centrša Pejovića ka Đurčiću, spušta odu ka Miliću, nekako se lijepo pokazuje da je Đurčić igrao rukom. Iako se je postupiti malo da je
dobila spustu optika na Bakisnog tima. Sada je Novi Slije prvije svoj odluku, tako da će je lopta biti za Titograd. Kada su izgubili kamče u Vere i sada prilika za Diskanji biti. Vi su se sporazumili Milić i Đuršić i biti će aut za Titograd. Već je izveden. Čekaj, Ivanović i dalje, pa je puta Pavloviću, prilika za šut. I slabo je to radio kod Mladen Titograda. Lagana intervencija komanda Krispe Mrvaljevića, ostaje 0:1. U toku je 30. minut utakmice na starom gradovu, između Titograda i Krispe. sa jedinog gola u dostavšnjeg toku utakmica i bit će slobodan vrat za Iskra. Lakić je opacit lopu. Čakuje se paska napadačima. Miliću. I bit će aut za Iskra. Hoća! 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 Ho
Pejoviću baciti loptu sa lijeve strane. Veka Miliću. Svega samo novi javu. Jeste i zdovimo radu. Riva, riva, riva! Ispušta loptu ka Bosoviću, prilika za Isku i... Tamo se zagadio Radonović i omogućio Đidanoviću da uzme loptu ispred. Bez ste ispred. Lopta je za Titograd. Radonović. Izađi malo! Bravo! Prekršaj za nje. Vamo, kreni se! Dobro, išao je loptu ka Pavićiću, međutim Lakić je bio na mjestu i izbacio loptu u ovu. Pavić će ubaciti loptu sa strane, već je učinio, Pavić će mi se gavi. Edi. Pogledati Petrovića i... Đuričić šaje loptu ka Đuričiću, prilika za centaršut. Lopta se vraća Đuričiću. Alešović, centaršut ka Jovanoviću i... Nije Jovanović bolje uspio da zaklati loptu, bit će golaut. I... Prilika da... Prilika za novi napad Titograda. Šiljanović je bacio loptu sa Radulovićem. Radulović šalje pas ka Pavićeviću. I Pavićević je faulom. Ustavio Burovića. Biće slavno vrat Isku, biće ubaciti Brvaljević. Hajdu se na drugu loptu, Marko, okreni se odmah i u pokretu, naprste Balša. Toko je 36. minut utakmice, Iskra Titograda i 1:0. Centrirao sa lijeve strane i odlagali se domaći kore u goleve i dalje traje napad Iskre. Lado se gore Đuršić i Novović. I bit će aut za domaćine. Zatim bi se žalili Bogdan Milić. Hvata se za zadnju ložu. Ulazi ljekarski tim Iskre i vidimo da li će na parač gostiju moći da nastavi utakmicu. Nije mu trebala pomoć, ali čini se da Milić neće moći da nastavi utakmicu. Već se skrenja iz zamjena. Darko Nikak će ući u igru i stao Bogdana Milića. Tako da je u 37. minutu prva izmjena za utakmici. Ljudna, Bogdan Milić neko šta tere, a Darko Nikak ulazi u igru. U formati se ništa neće promijeniti. Što je promjena napadača sa napadačom. U ekipi Iskra izvršena je izmjena umjesto Milić Bogdana sa brojem 31, u igri je Nikač Darko sa brojem 9. I sada žestok prekršaj na Draganovićem.
žuti kapice da biti Milojević, to je prvi upisni igrač. Čega Miloj, čega Miloj! Pisa Božinac za Titora. Kapice postavlja za Jagović. Grbalj Petrovac 1-0, Mornar Budućnost 0-0, Sutjeska Loča 1-0 i Zeta Rudar 0-1. I prekrišan je Sjetko gledan direkt za Titora. Čekam Pavićeviću da ga se gleda iznad pola četvrte grada. Pavićević. Vlaski sa... Paša, ovo će izlazi, Paša, brže, Goca,
Ignacija Roganović i dobar intervju sa Malog Radovića. Za 2 minuta smo se branili zbog vesi. Posle primljenog gola Tudar je nastavio da pritiska Kostar iz Beograda i tako i puta, tako da Goran, stani u zivu, Goran! Mirve, daći mi on! Puska i dalje vodi 1-0. Kuka Pavićević, dobro je primio padača Tito Rada, slučinao sa velike udaljnosti, međutim nije bilo opasnosti za Pavla Brvajića. Tad je išao do loptu ka Đuršiću, jedna strana Pavićevića. Sada Mendy. Ajmo, goca, ajmo čisto, goca, odličan gurak, ajmo, goca. Bakaško je zlopio polje Patinika, Roganoviću. Loptu gledaj. Centrašut. Dobar centrašut i nije najbolje zahvati loptu Pavićević. Prvo, Laka, Kuba, Vale, ajmo na centru, Šale, nema veze, svi ide sad, ajmo. Komando u gostiju i ostaje 0-0. Česlav je odvrat za Titograd. Lopti bacio Nović. Radovića. Nović kada dio. Padu Nović. Šalje za drugu Lopti Kapavićeviću. Lopti je bio na mjestu. Sad neka za kontru. Prostio mu za Arvoje. I uspio je da izbori aut. Isto se zagadio Goran Burzanović. Izašla. Na glavu, Zoran, u tacu, na glavu! Dođi, Mica! Na glavu, Zoran! Na glavu, Zoran! Prvo će svirati koliko više. Mirove! Mirove! Za... Titograd, Drogano će nepropisno zastavljen i bit će to drugi žuti karton. Iba, iba, iba! Luka Pejović je požutio. To je drugi žuti karton na utakmici. Prvi karton da bi je Mira Jovanović tako od jednog prekršaja na Marka Roganovića. Vjerojatno i posljednji napad na utakmici. Nikola će ubaciti loptu pre Duhova Iskre. Tako bi je sa Roganovićem, Roganović uputiti centaršut. Druga! Novović. Dobro prilika za Titograd i pogodak! Pogodak! U prvom minutu smislena Ratka Pavićin postiže izjednačujući pogodak. Dakle, od 45. odnosno 46. minuta, ali prvo polovremena Titograd. Titograd Iskra 1-1. Iskra 1-1, gol je postigao Marko Pavićević nakon centrašuta, odnosno proigravanja Miloša Bakača. Dakle, poslije 45 minuta igre, Titograd Iskra 1-1, gosti su pobjeli u 25. minutu preko Baša Goričića, a u prvom minutu smislu dodatka, gosti je izjednačio Marko Pavićević. Don't stop, honey. You know that I
to be right. But every time I feel I sabotage it, I start running. And every time I push away, I really wanna say that I'm sorry, but I say nothing.
Eto to tijelo. Evo ćemo vidjeti. Ovo je dupe. Evo da idemo samo u portu i su da bez stranica zelo. Rado, nein, nein, nein! Pomoć prilika, ali
utakmice, nakon ovog otišnja rešeg rezultata. Već je muška fasi serije utakmice. Takođe za Tegradu. Biće za Tegradine. Vlasio Marto za Kurt Ivanovića. Veti. Ponovo je loptu bacio Novović. Korner za domaći sastav. Ivanović. Novića i kreće na sa Starogradom. Desna za Petru. Ostiju loptu vuče Jovanović. Zostavljaju Roganovića da pakljač. Podmašaju loptu do Roganovića. Petrović. Može kombinacije Petrović i Roganović i bit će aut za domaćine. Zimković je dobro sastavio. Tito grada bar za trenutak i lopte ponovno za domaće futbolera. Zimković je počeo da duva Leta za starom vjerom koji je ovo dao težak posao igračima obje ekipe. Koste. Alešio si ubaciti loptu. Sada aut za Titograd. Pakić se vratio i oduzeo loptu, sada je ona kod Pakrača, pa kod Roganovića. Pokušao da proigra ofazivni jači sa tim, ali sada loptu vuče Rozanović i... Bravo Miraj, bravo Kosta! Će Kotner za... Za Milograd. Rozanović je pika lopti. Paki! Čekamo da se ovdje. Rozanovića. Reka za Đurišića, dobar šut i odlična intervencija Ljuljanovića. Prvi opasan napad u drugom polovremenu imali su gosti. Đurišić je dobro šutirao, ali je Ljuljanović baš bolje odradio. To deseti minut utakmice. Nastavlja se napad Iskrija, Matej Pejovića. Petašuka Nikaču i gol! Pogodak Nikača, kao da i sam nije bio svjestan da će lopta završiti u golu. Iskra ponovo vodi od 52. minuta pod kom Darka Nikača. Paka, paka, sluša se gost,
Jevića citrirao sa lijeve strane, a Dikač lavom poslao loptu iza leđa Gordana Miljanovića. Dakle, 52. minuta, Osnovni Titograd Iskra 1:2. Krenuli su sa centra. Osnovni Titograd Iskra 1:2. Gol je postigao igrač sa brojem 9, Nikač Darko. Evo rezultate na ostalim susretima. Trboj Petrovac 1:0, Moran Budriš još 2:1, Sudijski Bolić 2:0 i Zeta Rudar 1:1. Učeo i sada dobro prilike pred golom gostiju i Medini je uspio da stigne loptu nakon pasa Divanovića i prostora je povoljna prilika za domaći tim. Ostaje 1:2. Krene i prva izmjena u domaćem sastavu, na treće iskusni Mirko Rajčević. Vani ide Mamadou Mendy. Dakle, 54. minuta. Sada na teren ulazi i Litković. Ivanovića. Luka, ide vjetar, ide prekid. Dakle, dvostruka igra u 54. minutu. Igu su da pustili Mamadou Mendy i Zaid Ivanović, a u igru ušli Mirko Rajčević i Marko Miličković. U ekipi od Petrograda napravljena je dupla izmjena, umjesto Mamadoua sa brojem 11, drugi je Rajčević, Mirko sa brojem 6, umjesto Ivanović zajima sa brojem 24, u igri je Miličković Marko sa brojem 18. Luka Perić. Centašnji. I je bio najbolji od svega samo golaut. U njegu će vratiti Damir Miljanović. Sačuvaj Darko! A uđe sa Istru, čeka se Pejović. Uđe da Šahmara. I bit će novi auto za gosti i Zdravljena. Luka! Na Darka to! Na Darka! Oto će ubaciti Pejović. Tehnika za Danilo Vrađene. Bole je to biti veoma. Koji se napreće napad, Petrović vuče loptu, čeka da se slobodi neko sa Iraca, šalje jedna drugu stranu Kranjoloviću, centar što treba beka Titograda, i dalje traje napad na Mačina, Miličković, za šut, i biće svega korner. Peti korner za ekipu Titograda. Loptu će ubaciti i Biličković. Pa to, tada si slušao. Gdje si? Rajčević.
A vidio, slušao, što si na pumpu. Pogledajmo, da uzmeš jednu čokoladnicu, jedinu treću da ću ja pari za to. Mogu ću da se ona svisti, pa jedino, ako nemaš nikakvih obaveza, da uzmeš to, pa na svakom drugom da bi dođe iz doza, ja ću sači, vođu ti na one, aj života ti tom. Eleži, Ne radule! Ajde,
ali je to bilo prebrza lopta za iskusno Šira Rajčevića. Tako da... Lopta Vikača, bio na stiljama napadača. Iskrić je za drugu povrka za svoj tim na današnjem meču. Tako da je lopta sa tako Vakača. Vode da popiješ. Rogadović. Široka Pavlovića. Ajde, Maro! Tite grada. Šahman. Jovanović. Zanović. Ovo ne je dobra goca! Ovo je Burzanović i Jovanović. I bio je pristupno bi se loptu i sada je pregršajen za osadjenog Pavlović. Bit će to novi žuti karton, ovoga puta za Šahman. Četvrti žuti karton za Iskru, tako da su požutili Pejović, Burzanović i Jovanović. Napolimo se žali Balša Borčić, strijac prvog polotka za Iskru. Ćemo da li će moći da nastavi utakmicu ili u pitanju srednja povreda. Posjetimo u 37. minutu zbog povreda igru morao da napusti napadač Iskre Bogdan Mirić, kojeg je zamenio Darko Nikač i u 52. minutu stigao
može li? Pogodak za Kose i za Vinovrata. I bit će prvi žuti karton za domaći tim, požutio je Česterista Lajičević. Peti karton koji je danas pokazao Sumija Nikola Dobanović. Luka! U ekipi Iskre napadio je izmjeno mjesto Boričić Pauša sa brojem 98, u igri je Tomić Danilo sa brojem 32. Sada Rančević. Komunali sa Palovićem. Opet je na drugu stranu Kranadloviću. Šepa je Danija Paličković nije prispišeno, ali vraća se od Kranadloviću. Pavić je sistem Lakića, Miličković. Zagre Miličković, Zagre Zanović. Rajčević. Dobar pas ka Petroviću, blika za centaršut. I Lakić je odgovorio pasnost ispred gola svog tima, je sada lopčak od Maleševića koji je šalje u aut. Mile! Mić, mić, mić! Ušao je sa strane za Pitagra. Za aut, Miličković, Bakrač. Pavićević. Nije dobro stiga do Rajčevića, prilika za polukontru gostio, međutim dobro je pratio taj napad Nikolić. Da je Nikolić, Rajčević. Šarlatan je desno tomo ka Petroviću. Petrović posljedno ima dvojicu igrača. I da je lopta kod Petrovića. Roganović. Nije to bio najbolji centaršut. Ali ostaje lopta u posjetu igrača Titograda. Radulović, Stavić, Bakrač, svi igrači su na polovini gostiju. I zaustavljen je napad Titograda. Ali nije se dogodilo da bi dao u posjetu gostiju i domaći se kreću u ovu akciju. Radulović, Nikolić, Bakrač. Da je ovdje Bakrača, Savarevićević, Zanović, Savarevićević. Ima Bakrača od njima, Radulović, Nikolić. Ište, Anu! Anu! Na 3 minute lopta u posljednju domaći igrača, Pavićević, Pajičević, Petrović,
Pedriše je opet na drugu stranu. Ruka, ruka! Pavlović, Papavićević i Đurašić. Uzanović, Lampica, nikače nije to bio dobro pas. Ali, isto će dobiti aut. Ostaje na pravi među rojno Uzanović, želi se za povredu. A, Malešić je ubaciti je lopku i zauče. Đurišić je uspio da lopku je odu za lopku i sada je na pod Nikolića. Nikolić je lopku ka Radanoviću. Desni brek gledosti. Radičević. Pavićević. Miličkovića. Pozdravljajući Miličkovića. Je bio dobar i lopta odlazi u golaut. Mire! Hej! Mire! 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 Loptu je ubacio Brvaljević. Uče auto za Tito vrat. Radičević. Bakač. Uče Bakač loptu. Lika Radanović. Radanović je našao sa Bjelom Raut. Lopta će biti sa strane za fudbalere Ispe koji... U 75. minutu vode 2 naprema 1. Boličić je u 25. minutu doveo goste u vojstvo. Pavićević u prvom minutu sudijske nalog kada je prvi problem na jedinačije na 1-1. A u 52. minutu Dikač je postigao drugi gol za Iskru. Sada je podeći. Svi na centar, Luka, Rusko na centar, ajmo. Prva. Darvelić ispucao loptu ka napadačima Sarkina i Dikač će zapravo prekušaju od Brovića i će slobodno vrat za Titograd. Bakić je rekao Toma! Ne Toma! Nema potrebe, Toma! Pavlović. Pavlović. Da se traje dobar centrašut i odlazi lopta preko gola, bio je to veoma opasan napad. Titogradac se trivao je Roganović, šutirao Petrović, ali lopta odlazi preko gola. Toma! Samo u
polovini strastu, da ne možeš sam idi da. Baci loptu, vidimo nas tijeli stiže samo do igrača Petrograda. Bravo Šakma, bravo Šakma! Radović, tako Kalisiću. Nikolić, Kaličević. Može Toma, može agresivno sad! Toma su svi futboleri Petrograda na polovini Istre. Mislim da sad to nije dao rezultata. Pušti tu čekaj, tu čekaj, tu čekaj, ajmo daš, ajmo daš! Kreći! Kreće novi napad. Domaćina iz posljednje linije piva. Sreval tako je Rečevića, pa Nikolić. Žuli! Žuli! I bio ono došlo do igrača Petrograda. Sveki 9-8, kad bio i sada je Nikolića. Rečević. Rečević traži da od sa igrača. Gorane, gorane! Petrovića, koji je sa Rečevićem. Cepeša Draganovića, dobro je to učinilo, to je na drugu sektivi Kanoviću, šut Novića i lopta odlazi visoko preko gola. Tako da, u 89. minutu zakljice, Alfa Petrograd Istra, 1:2. Grbaj Petrovac 2-0, Mornar Budućnost 0-1, Sutjeska Lovćen 3-0 i Zeta Rudar 2-1. U ekipi Petrograda prekida se nova izmjena. Dobro Daša, leđima je potrošen, nemo pohrabri ga malo, Darko! U linu će ući Balša Sekulić, gdje će umjesto koga? U dađu vremenu, nastavlja se napad Petrograda. Evo ti za domaćine. I sad će biti izmjena. Loganović će izaći iz igre. Da će to učinio, a u igru je ušao Paša Sekulić. Ovo je 80. minuta, Sekulić na terenu, umjesto Loganović. Lopta je za domaći sastav. Radulović. Vuče ga Nikač, pa nije sudija pušta prednost. Ulica je vrati lopta na Nikoliću. Bakač. Poslao je Paska Pavićeviću. Stavio se Pavićević dobro i dobio je auto. Očekujem je bacio Jinovića.
gola. To je za Komana Ispe Igora Mrvodovića. Da Padović je... Ajde, moramo da umremo do kraja. Pa da... Ajde, igru. Za malo pored gola. Najbolja prilika u drugom poluvremenu za ekipu Titograda. Miličković je centrirao se na lijeve strane, a rezervista Baša Seković šutirao tih pored stativa. Dakle, Titograd ispra 1:1. Miraj, miraj, hoće da isprintaš, ti možeš, nemoj da mi kupe te lopte. Dalje imaju... Ne sam, ne sam, radi se u polovinu, daš! Lopta je za Titograd. Bakrač. Nikolić. Petrović. Nikolić. Sertiva. Lajičević. Petrovića. Sertaša. Sertivo. Sada prilike za... Bila je to dobra prilika za Titograd, međutim nisu se najbolje sporazumili domaćih fudbalera u napadu i propuštena je šansa za izjednačenje. Ajmo da izađemo s toga za drugu loptu, neće muđe tako, Borane, izađi! Miraj! Ajmo, ajmo, vidi! Ajmo bre, ajde malo mi to čije da stane. Ajde, majko. Pac je Brvanjević. Kontakt, mire. Tako, ajmo da, ajmo da. Ajmo sam, ajmo da. Scenarija kao... Bravo! Kao i u prehodnju. Ajmo da će, ajmo da će, ajmo ima 5 minuta. Lopta je odmah stigla do defanzivaca Titograda i sada kreće novi napad domaće ekipe. Loptu vuče Rajičević, Sadanović, ima samo Miličkovića, bio ga je. Miličković šalje opet ka Sekuliću. Biće out za Titograd. Nikolića, sada Petrović. Kada je čaka Bakrač, onda se otvori na desnoj strani. Ovo je Bakrač loptu, dobar sedač na drugu stativu i odlična prilika. I dalje napad, traje napad Titograda. Šutirat je Petrović i pored gola. Kakva inicijativa domaćina. To je Bidičko išutirao nakon seta šuta Bakrača, lopte je pomoć. Loptu je uz pomoć stative zastavio Bradjević, a zatim je dobro tukao i Petrović, ali je lopta išla pored gola. Velika, velika pisak.
domaće ekipe u finišu utakmice. Sada vidimo da li će to na kraju dati rezultat, da li će to na kraju dati rezultat. Ti dogasni će ti evo sad nove prilike. Crveni sve, Kornel Brodjević. Iskra. E, Goca, više tu druga osoba. Pogodama, treba na druga. Da u igu uđe Juričković. Dakle, 88 minuta. Juričković ulazi do igu u mjesto Zabinića. U ekipi Iskra izvršena je izmjena umjesto Buzanović Gorana sa brojem 10, u igri je Đuričković i Mjomir sa brojem 80. Prvo je ostali kruzata, prva Petrovac 2-0, Molnar budućnost 0-1, Sutjeska Lovća 4-0, Zeta Rudar 2-1. Preko mi, sve to je mi. Druga lopta, prekid je dobar, prekid je dobar. Jako Luka, jako! Pavićević nakon centračnika Juričkovića u drugom minutu svjetskog dodatka i bit će korner za Titograd. Učinak je poslao lopu ka Nikoliću, Nikad za šut. Pogledajte se gosti. I bit će domaćin. Nikolić.
vrati toga. Neće više loptu ka Pavloviću. Pavlović na desni bok za Bokače koji se igra praktično kao desni bek i jako stoper. Ništa od poslušaja Stovićevića. Pavlović zastavlja Bokače koji sada prekršaj i prilika za novu opasnost pred golom Istre. Čekaj da se prekida. Treći minut sudske nadoknade. Od predviđenih pet. Dabanović je konačno uspio da smiri igrače dva tima koji su kasnije postavili Istre i Dabanović izvodi prekid, kombinacija sa Miličkovićem. Ide ka Nikoliću. Kasnije je pod golom Istre, Dabanović je svoj gosti i nastavlja se napad domaćina. Nikolić šalje loptu kazani prostor, međutim Brojević je dobro drago. I ostaje 1:2. Ekipa. Dzjuričkovića. Vičko, Vičko! Opet ide ka Jovanoviću. Jovanović se gradi kod korner zastavice. I bit će slobodan udarac. Grajec sam u jebe i mi Bakač vuče loptu, šalje ka Raduloviću. Sada Ričević, Dolović. Dolović je uputio paska pa Ričeviću i bit će samo aut, ali za goste iz Danilovgrada. I to je sve što se tiče utakmice na starom aerodromu. Dakle, u duelu 29. kola Telekom prve srednjoevropske lige, OFK Titograd, Iskra 1:2. Gosti su poveli u 25. minutu pogodkom Borićića. U prvom minutu sudijskog zadatka prvog polovremena rezultat izjednačio Pavićević. A u 52. minutu Dikač je postigao potrebno se Dobrovski pomorak za svoj tim i donio Istri tri važna boda u borbi za učinak u Elita Duša. Ovdje sa starog redoma, Dobrovski pomorak. Je me rappelle à chaque que j'aime, en un son de chaque chemin. On se dit que t'aimes, et elle aime la, qu'elle aime la.
Vino za koma popita Ali se balimo na stanag jer Oni umiju, da ja gledam Samo do dan Uskriti se laje djelko